Taman ste, ako tako mogu da kažem, uslovno dobili jednu bitku, pred vama je druga. Reč je o radnicima bivših društvenih preduzeća koji su na osnovu uredbe iz 2012. godine prijavili svoja potraživanja. Kakve su tu aktivnosti? To je po meni još složeniji posao, s obzirom da svi ti ljudi koji imaju izvršne presude i izvršna rešenja, a nisu mogli da naplate svoja potraživanja iz bilo kojih razloga, s obzirom da su firme otišle u stečaj, neke više i ne postoje, mi smo sredinom ove godine, s obzirom da se svakodnevno obraćaju radnici, organizovali sastanak, kao što vam je poznato, u Domu vojske sa svim radnicima. Ja sam odzivom delimično zadovoljan, jer naša je procena da ima preko 3000 radnika koji nisu naplatili svoje potraživanje. To su sve društvene firme, počev od Dragoša, Poleta, Angroprometa, Galanteksa, Krznare, Piroteksa i da ja sad ne nabrajam. Sve društvene firme čiji su radnici ostali bez zarada, iako su imali izvršne presude. S obzirom da je vlada donela uredbu, kao što ste rekli, 2012. da se od 2012. faktički ništa nije dešavalo. Menjala se vlada, menjala se radna grupa koja je bila za to zadužena i mi smo 18. avgusta, kao što sam rekao, održali taj sastanak sa bivšim radnicima, formirali radnu grupu i prvo što nam je bilo, s obzirom da smo u tom momentu znali da će vlada zasedati u Nišu, da će premijer primati građane na razgovor, predsednik radne grupe se prijavio za razgovor sa premijerom, iz kabineta premijera je odgovoreno da se radi o veoma složenim pitanjima i da će premijer, u zavisnosti od raspoloživog vremena, pozvati predsednika radne grupe na razgovor u Beogradu. To sigurno neće da se desi ove godine, ne znam da li će se desiti i u prvom kvartalu naredne godine, ali mi nismo kao Savez samostalnih sindikata i predsednik radne grupe, odnosno radna grupa, nismo sedeli skrštenih ruku, obratili smo se 7. novembra predsedniku radne grupe za evidentiranje prispelih, a nenaplaćenih potraživanja radnika društvenih firmi po izvršnim presudama i maltene juče dobili zvaničan odgovor iz Ministarstva privrede da je po zaključku vlade od 20. oktobra ove godine, 20. novembra, formirana radna grupa za razmatranje svih prispelih zahteva radnika društvenih preduzeća, da su evidentirane obaveze po zaposlenom, po preduzećima i da je tako urađena analiza dostavljena Ministarstvu financija koje treba da predloži način regulisanja, odnosno izmirivanja obaveza ovim radnicima. Ja se lično nadam da ćemo u narednoj godini možda imati i pravu informaciju kako će to biti realizovano, odnosno isplaćeno radnicima.